Cijenjeni gledaoci, ovo su vijesti Srpske televizije. Funkcioneri Demokratskog fronta Andrija Mandić i Slaven Radunović odustali su od izvođenja daljeg dokaznog postupka kako bi prema njihovim riječima što prije došli do odluke suda. Danas je u Višem sudu u Podgorici nastavljeno suđenje Mandiću i Radunoviću. Oni su po izlasku iz sudnice saopštili da su odustali od izvođenja daljeg dokaznog postupka. Podsjećamo, tužilaštvo Mandića i Radunovića tereti da su 24. oktobra 2015. godine na protestima pozivali na nasilnu promjenu ustavnog poretka, što dvojica funkcionera odbacuju uz ocjenu da je sudski proces montiran. Majke korisnice naknada za troje i više djece i dalje protestuju ispred Skupštine. Poručuju da će istrajati u namjeri da ostvare svoja prava, a za danas najavljuju da će saopštiti i naredne korake. Bivši radnici kombinata Aluminijuma Podgorica protestuju ispred zgrade crnogorske vlade. Tvrde da im je premijer Duško Marković obećao isplatu otpremnina do kraja februara, a kako se to nije dogodilo, uputili su dopis u kojem traže novi sastanak. Do tada će nastaviti da se okupljaju svakog dana od 10 do 12 sati ispred vlade. Na sjednici Savjeta za nacionalnu bezbjednost je konstatovano da je Srbija stabilna i da ne postoji mogućnost značajnijeg ugrožavanja mira i bezbjednosti na teritoriji Republike. Zaključeno je da situacija u regionu je složena i da se ne smije dozvoliti prelivanje političkih, ali ni drugih sukoba na teritoriju Srbije. Savjet je zabrnut zbog inicijative za prekid dijaloga između Beograda i Prištine, naročito zbog zahtjeva za formiranje vojske Kosova. Srpski premijer Aleksandar Vučić sastaće se sa njemačkom kancelarkom Angelom Merkel. On se do sada 9 puta sastajao sa njom. Teme razgovora bit će bilateralni odnosi, regionalna pitanja, evropska politika i ekonomija, kao i migrantska politika. Prištinskog advokata Azema Vlasija ranio je Murat Ješari, koji je nakon hapšenja priznao krivicu. Rekao je da je na Vlasija pucao zbog događaja iz 80. godina. Napadač je navodno kazao i da bi pucao i na kosovskog premijera Isu Mustafu i predsjednika Hašima Tačija. Portparol Ministarstva inostranih poslova Rusije Marija Zaharova komentarisala je odluku Savjeta Evropske unije da produži sankcije protiv državljana Rusije i rekla da je ova odluka za žaljenje. Teroristička organizacija Daesh je u borbama protiv iračke vojske u Musulu koristila otrovni gaz, saopštila je kurdistanska televizija Rudav. Kako se navodi, teroristi su gađali položaj iračke vojske municijom koja je napunjena otrovnim gasom plave boje. Afganistan moli Rusiju da obnovi sovjetske objekte u toj zemlji, a u zamjenu nudi podršku ruskom biznisu. S obzirom da je riječ o bezbjednosno trusnom području, analitičari smatraju da ne bi trebalo očekivati velike ruske investicije, ističu i da je glavni zadatak Rusije zaštita južnih granica od prodora terorista iz tog pravca. Velika Britanija načinila je korak bliže ka izlasku iz Evropske unije nakon što oba doma parlamenta su usvojila predlog zakona kojim se premijerki Terezi May daje ovlaštenje da pokrene proceduru izlaska iz Evropske unije. Predlog zakona je juče usvojen u Domu Lordova, gornjem domu britanskog parlamenta, nakon što je tekst prethodno prošao glasanje i u donjem domu. Novak Đoković i Viktor Trojicki pobijedili su prve nosioce turnira u Indian Wellsu, Francuze Maja i Herbera, savladavši ih 2-1 po setovima 5-7, 6-1, 11-9 i plasirali su narednu rundu takmičenja. Novak i Viktor će u borbi za polufinale igrati protiv šestih nosilaca južnoafrikanaca Ravena Klasena i Amerikanca Rajiva Rama. Danas u Crnoj Gori, kažu naši prognostičari, u južnim i centralnim predjelima pretežno sunčano, na sjeveru umjereno do potpuno oblačno. Vjetar mjestimično umjeren do pojačan, sjevernih smjerova, maksimalna temperatura do 18 stepeni. Ovo su bile vijesti Srpske televizije. Hvala na pažnji.